Pred odbornicima gradskog parlamenta na posljednjoj sednici Skupštine ove godine naći se i program rada Centra za socijalni rad Kolubara za 2023. godinu. Za delatnost ove ustanove iz budžeta grada bit će izdvojeno 81.191.000 dinara, dok će iz republičkog moći da računaju na nešto više od 52 miliona dinara. Sprovođenje odluke o socijalnoj zaštiti bit će jedan od osnovnih zadataka Centra za socijalni rad. Centar će se također nastavit će da se bavi decom i mladima, odraslim i starim licima i materijalno ugroženim i neobezbeđenim licima. Grupisanje poslova u centru vršit će se i dalje u okviru 4 organizacione jedinice, službe za zaštitu dece i mladih, službe za zaštitu odraslih i starih lica, službu za pravne poslove u okviru koje se nalaze kancelarija za materijalna davanja i prijemna kancelarija i službu za pomoć u kući i socijalno stanovanje. U centru se obavljaju naravno i ostali poslovi, finansijski, administrativni i tehnički, koji su neophodni za uspešno obavljanje svih aktivnosti rada centra. Sagovornici istakla da će u predstojećoj godini u saradnji sa Centrom za porodični smještaj i usvojenje doprineti razvoju hraniteljstva, naročito zbog dobro poznatog problema i činjenica da već postoji 5 porodica koje će proći obuku. Također u 2023. godini nastavit će sa radom savjetovalište za brak i porodicu, odnosno porodično savjetovalište. Ispred Centra za socijalni rad, savjetodavne i terapijske usluge građanima pružat će 2 stručna radnika, diplomirani andragog i diplomirani pravnik. Ono što je bitno da napomenem jeste i grupa za koordinaciju i saradnju u koju je uključen centar i blisko sarađuje sa Policijskom upravom Valjevo i Osnovnim javnim tužilaštvom u okviru redovnih i vanrednih sastanaka, obzirom da je izuzetno bitan multisektorski pristup u cilju sprečavanja nasilja u porodici. Što se tiče odraslih i starih lica, početkom 2023. godine očekuje se otvaranje gerontološkog centra u Valjevu, u sklopu čijeg objekta će se nalaziti prihvatilište za odrasla i stara lica i dnevni boravak za odrasle i stare, kao usluge koje će financirati jedinica lokalne samouprave, ali rad prihvatilišta će biti izuzetno bitan, pogotovo u situacijama kada je neophodan urgentni smeštaj starim i odraslim licima. Također, bitno je da napomenem što se tiče materijalno ugroženih i neobezbeđenih lica, da će Centar za socijalni rad u 2023. kao partner učestvovati u projektu Moj novi dom, poboljšanje stambene politike i bolje uslove života u gradu Valjevu. Projekat će sprovoditi grad Valjevo u saradnji sa Centrom za socijalni rad i Centrom za integraciju Roma u okviru programa Podrška Evropske unije socijalnom stanovanju i aktivnoj inkluziji. Pored programa Centra za socijalni rad na dnevnom redu, našle su se i kulturne ustanove iz našeg grada, Valis Agro Razvoja. Bilo je reči o poljoprivrednoj politici i planovima detaljne regulacije za izgradnju turističkog kompleksa Caritas na Divčibarama.